Penzionere u Srpskoj ovih dana obradovali su poštari, donoseći im penziju uoči božićnih praznika. U opštini Lopare poštari stižu i do najudaljenijih domaćinstava u tamošnjim selima koja su razuđena na planini Majevici. Da bi stigli do svake kuće, moraju preći na desetine kilometara. Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! 600, 700, dobro dan. Poštar izuzetno cijenim, oni kad nas nema, oni će drugi dan doći nama u ruče i svaka im čast. I prethodnik njegov i on. Ovako penzioneri govore o loparskim poštarima koji su ih obradovali u oči Božića. Jedan od njih, četvorice Rado Krstić, priča nam da stižu do svake kuće bez obzira na vremenske uslove. To je u zadnjih možda desetak godina uvijek bude uči Božića penzije, da radimo, nije uopšte važno da li je koji je dan, mi ćemo raditi sutra, iako je nedelja, da proslavi na miru sa svojom porodicom, penzioneri naši dragi. Rado Krstić poštu raznosi već dvije decenije, stiže do svake kuće u šest sela. Nije mu lako ni ljeti, a zimi pogotovo, jer kada je veliki snijeg, pošiljke raznosi pješke. Ali ne žali se, jer topla riječ i osmijeh ovdašnjih staraca u razuđenim majevičkim selima sve nadoknađuju. Donese nam ovako poštu i uplatimo da one račune i što se tiče poštara nemamo riječ. Zadovoljni smo s poštarom. Više volimo neko otići u banku, tako. Neka bude loše vrijeme, nije put prohoda. Puno je kilometara bez asfalta, odavno ih ne broji dijeleći poštu i ne samo poštu. Mnogo puta ponesemo i stvari, nekih lijekova i obavezno oni čim dođemo da plaćaju nama račune. Tako da su oni prezadovoljni, jer ima gdje su stariji, gdje su sami. Dostavljajući pošiljke u vozilima ili pješke, radnici pošta Srpske dnevno prelaze više od 22.000 km. Mnogi od njih kažu, kada bi mogli ponovo da biraju zanimanje, opet bi bili poštari.